Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme okupe se oko Isusa farizeji i neki od pismoznanaca koji dođoše iz Jeruzalema. I opaze da neki njegovi učenici jedu kruh nečistih, to jest neopranih ruku. A farizeji i svi židovi ne jedu ako prije temeljito ne operu ruke. Drže se predaje starih. Niti strga što jedu ako prije ne operu. Mnogo toga još ima što zbog predaje drže pranje čaša, vrčeva i lonaca. Zato farizeji i pismoznanci upitaju Isusa: zašto tvoji učenici ne postupaju po predaji starih, nego nečistih ruku blaguju? A on im reče: dobro prorokova Izaija ovama licemjeri kad napisa: ovaj me narod usnama časti, a srce mu je daleko od mene. Uzalud me štuju, naučavajući nauke, uredbe ljudske. Napustili ste zapovjed Božiju, a držite se predaje ljudske. Tada ponovno dozove mnoštvo i stane govoriti: poslušajte me svi, razumite. Ništa što izvana ulazi u čovjeka ne može ga onečistiti, nego što iz čovjeka izlazi, to ga onečišćuje. To iznutra, iz srca čovječija, izlaze zle namisli, bludništva, krađe, ubojstva, preljube, lakomstva, opakosti, prijevara, razuzdanost, zlo oko, psovka, uznositost, bezumlje. Sva ta zla iznutra izlaze i onečišćuju čovjeka. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, današnji evanđelski odlomak je poprilično ozbiljan, poprilično direktan, rekao bi čak neugodan. Zato bih želio ovo današnje razmatranje započeti malo opuštenije, šaljivije. Mi na fakultetu, dok smo se pripremali za svećeništvo, često smo se susretali sa mnogim pitanjima u teoriji koje su nas čekali u praksi u svećeničkom životu. I praktično nekad bi se čudili s kojim se stvarima svećenik treba susresti. Pomalo smo pomišljali da nas profesor zeza ili možda straši, upozoravajući nas na stvari koje bi se prije ili poslije, više ili manje mogle dogoditi. No, kasnijim ulaskom u svećeničku praksu i ja i moje kolege smo shvatili da mnogo toga što su nam profesori govorili je samo manji dio od nečega što u životu čovjek treba susresti, vidjeti i iskusiti. Naravno, i dobrih, ali i loših stvari. I imali smo jednog profesora koji je znao poprilično se pripremiti za neku temu uzimajući neke istinite, a šaljive primjere iz povijesti koje bi postajale praksa, i to ozbiljna praksa. Recimo, jedan primjer jednog kraja, to sam već više znao puta spomenuti, u nekom kraju gdje je velika pobožnost prema svetom Anti otišla u toliku skrajnost da je postala službena molitva koja ovako glasi: dragi Bože, moli svetog Antu da mi pomogne. Čovjek bi rekao, zar je to moguće? Da, moguće. I svećeniku tog kraja je bilo poprilično teško iskorijeniti takvu molitvu, čak su ga napadali, čak su ga tužili biskupu, smatrajući ukida nam običaj koji je bio potpuno kriv. S druge pak strane, ispričao nam je isti profesor isto jednu takvu šaljivu anegdotu jednog samostana u kojem je poglavar tog samostana imao svog kućnog ljubimca, imao jednog mačka kojega je jako volio,
koji mu je praktično bio član samostanske obitelji. Taj mačak je imao popriličnu slobodu doći bilo gdje. I tako je znao često doći i u vrijeme molitve i ometati redovnike u molitvi. I povela se rasprava u samostanu što učiniti. Jer ili mačka ukloniti, ili, a ne možeš molitvu ukinuti. I onda su se dogovorili kao jedan kompromis da svaki put prije nego što počinje molitva mačka treba vezati. I taj kompromis se pokazao konkretnim, plodnim. Svi su bili zadovoljni, možda samo mačak je bio ljut. I nakon nekog određenog vremena taj gvardijan, upravitelj tog samostana je umro, ostao je mačak. Ali kako se stekla navika vezati mačka za molitvu, neko je zaboravio kako je otišao onaj koji je volio tog mačka imati prigodu da sad uklone mačka, nego je i dalje tog mačka trebalo vezati prije molitve, dok jednog dana i taj mačak nije uginuo. A onda su, kako su se već navikli, nabavili novog mačka, opet ga vezali da bi išli na molitvu. I nakon nekog vremena u tom samostanu je postalo pravilo, preduvjet dobre molitve je vezati mačka, onda ići na molitvu. Opet, naravno, čovjek rekao, zar je moguće? Ali imamo toliko primjera u kojem neke navike, nekog kraja postaju važnije od samog pristupa Bogu. Današnji evanđeoski odlomak upravo o tome govori. Govori gdje Isus susreće kritiku jer njegovi učenici ne poštuju običaje, a ne zakone, običaje. Jedno od pitanja koje se i danas znaju postavljati je li na badnji dan post? I onda će neko reći, nije na badnji dan post. Kako nije post? Post je i jede se bakalar. Po mene bi to nije post. Ja bi tako jeo svaki dan i na Božić i na Uskrs. Nekome drugačije, ali na badnjak je ostao običaj. Ko želi, može postati. Ali to nije zakon. Židovi su imali običaj pranje ruku, pranje posuđa. I taj je zakon, u biti običaj, bio higijenski. Da bi se sačuvala higijena ljudi. I to je postalo pravilo. Pravilo veće od molitve. Znači, ako nisi oprao ruke, nema molitve. To nije istina, brate i sestre. Trebaš oprati srce, da bi onda i ruke bile čistije nego što jesu. Mi imamo isto tako kao kršćani mnoštvo običaja koji postaju glavni od same mise. Imamo recimo, neko kaže, ja se trebam ispoviti za Božić, za Uskrs. I dođe na ispovijed, šta sam griješio, nisam ništa. Pa što si došao na ispovijed? Pa želim se ispoviti za Božić. Pa zašto se ispovijedaš? Da izvršim običaj. To nije ispovijed, brate i sestre. Isus, poučavajući farizeje, poučava i tebe i mene, brate i sestre. I u meni i u tebi ima tako često te farizejštine u kojem ćemo, dolazeći na neko mjesto, gledati drugoga. Ne gleda sebe. I onda tražiti na drugome pogrešku da bi opravdali svoj pogled. Mi svećenici tako često znamo čuti od vjernika nakon možda neke dobre propovjedi gdje kaže, e moj oče, dobro si ti propovjedao, samo da onaj moj muž došao to slušati, moja žena, moje dijete, moj susjed, ono što bi se na kraju moglo reći, moj dušmanin, onda bi to bilo puno bolje. Ali propovjed koju svećenik govori na misi, ona je prvenstveno namijenjena svećeniku, onom koji propovjeda, a onda ljudima koji su na misi, tek onda onima kojima ćemo mi, ohrabreni između ostalog i tom propovjedi, svojim životom, boljim životom, pokazati alternativu u odnosu na ono što se naviklo.
Mi i danas često doživljavamo da netko uzima sebi za pravo naturivati neke stvari koje uopće nisu crkveni zakon, smatrajući ih nekim svojim dokazima da je to zakon koji je iznad zakona. Sjećam se, jednom prigodom me jedna žena pita: oče, je li grijeh muslimanu čestitati njegov blagdan? Pazite, muslimanu čestitati njegov blagdan. Ja kažem, pa zašto bi bio grijeh? To je njegova svetinja, ti se raduješ njegovoj radosti, čestitaš mu, ti ne prihvaćaš njegov, ali poštuješ njegov izbor, pogotovo ako ga ta njegova vjera čini boljim čovjekom. E, kaže, Gospa u Međugorju je rekla da se ona ljuti kad nekome čestitaš blagdan. E, baš jedva čeka ona samo to komentirati. Mi nekad u Božije ili svetačke usta stavljamo svoje misli. To tako ne ide, brate i sestre. Jedna od stvari koju bi želio skrenuti pozornost i na ovoj svetoj misiji, o tome sam već spominjao i na prethodnoj, je jedan isto tako poprilično ružan pritisak koji se događa od nekih vjernika prema drugim vjernicima. A to je u pitanju pričestja. Forsira se neki oblik smatrajući se jedinim ispravnim. A to crkva tako ne govori. Pričest je susret vjernika sa živim Kristom u čistoći srca i duše. Onaj koji ima zbilja čisto srce i čistu dušu, pristupa pričesti. I može pričest primiti na više načina. Može primiti na ruku, ali treba znati kako se prima pričest na ruku. Znači, ako si dešnjak, stavi lijevi dlan ispružen, bez ikakvih dodataka, krunice ili bilo čega drugoga, sa desnom rukom stavi pod lijevi dlan, kad svećenik podigne hostiju, kaže tijelo Kristovo, stavi hostiju na lijevi dlan i s rukom koja je tvoja, si dešnjak ili lijevak, s tom rukom se pričestiš. Pogledaš ili ostalo nešto od svetih čestica na ruci, pokupiš, što sam ministra malene prvog pričesnika učio, i kreni na svoje mjesto. Ako se želiš pričestiti na usta, onda dovoljno otvori usta da svećenik može staviti na tvoj jezik svetu pričest. Znači, dozvoljeno je jedan i drugi način. I bilo ko vam bude govorio da u ime nekog zakona je zabranjeno ili grešno primiti pričest na ruku, laže, ili je krivo naučen od nekoga. Jer, gle čuda, praksa naše crkve 1000 godina je bila pričest na ruku. Tek nakon 1000 godina je počela pričest na usta. I dozvoljeno je jedno i drugo. Dozvoljena je pričest ako si na nogama ili ako krećiš. I jedno i drugo je dozvoljeno. Sjećate se starih pričesnih klupica gdje se na koljenima znalo primi pričest. Može se i na nogama, može se i na koljenima. Ako je netko invalid, može sjedeći primiti pričest. I bilo koliko nam to počne govoriti da je nešto zabranjeno, tobože nisam dostojan primiti tijelo Kristovo na dlan svoje ruke, radi neopravdan pritisak, jer to nije zakon crkve. To je priljepak nečijeg običaja koji se postavlja kao uvjet da bi nešto bilo. Jedan svećenik koji je itekako duhovan, za kojeg se kaže da je karizmatik, jako je lijepo rekao kad su mu rekli: ja nisam dostojan primiti tijelo Kristovo na ruku. A on kaže: ko ti kaže da nisi dostojan? Ali ako nisi dostojan primiti tijelo Kristovo na ruku, onda možda nisi dostojan primiti ni na jezik. Onda nešto u tebi nije u redu. Zato je jako bitno razlikovati običaj od onog crkvenog zakona. Da na tome znamo ispravno prepoznati prave vrijednosti. A ne da nam netko koji je možda naučio par redaka stvara pritisak smatrajući to isključivim. I onda kaže: Gospa se ljuti jer je se neko pričestio na ruku. Mi ne znamo koliko Gospa trpi naše pogreške i uvijek nam ljubazno uputi pogled
u kojoj nam kaže slušajte mog sina. Vrijednosti, brate i sestro, koje je Krist upozoravao, nisu tako lako prihvatljive ni danas, jer bi mnogi htjeli to na svoj način. A meni se čini ovako bolje, a meni se čini onako bolje. I onda se na taj način, solucijama A, B, C, D ili ne znam koje, stvara, blago rečeno, kaos. To Bog ne želi. Mi smo tako često znali biti ili osobno ili drugih opterećeni kako se pričešćujemo, a istovremeno postajemo ravnodušni na klevete, na psovke i na mnoge druge stvari koje se, kako kažu, iz običaja događaju. Zar je moguće da netko griješi iz običaja? Kako bi bilo ružno čuti da netko iz običaja nekoga tuče? A to je isto kao kad netko iz običaja nekoga psuje. Posebice ako netko psuje svoje dijete, svoje unuče, svoje bližnjega. Kletva koju čovjek izriče ostaje i na njegovom srcu i na njegovoj duši. Tu nam neće pomoći vanjski običajni znakovi po kojem ja moram imati krunicu u ruci, po kojem ja moram imati križ oko vrata, po kojem ja moram imati u kući križ. Ako su svi ti sveti simboli iz običaja stavljeni, oni su kao mrtvo slovo na papiru, brate i sestre. Nekad ljudi isto tako paze ili pate, hoće li imati neki blagoslovljeni predmet, blagoslovljenu krunicu. Onda kaže, vidiš, ovu ti je krunicu blagoslovio biskup, ovu ti je krunicu blagoslovio svećenik, ovu ti je krunicu blagoslovio papa. Pa znate kako se najljepši blagoslov nad molitveni predmet događa? Molitvom nad tim predmetom. A tu molitvu može izreći svaki čovjek. Bog koji nam pristupa je jednostavan Bog, nije kompliciran. I nemojmo tim običajnim dijelovima zatrpavati vrijednosti koje nam Bog jednostavno daje iz ljubavi. Amen.